Poštovani gledalci, dobrodošli u Infoblok. Na samom početku pregled najvažnijih događaja koji su obeležili posljednji dan vikenda. U Generalštabu Vojske Srbije održana je sednica Saveta za nacionalnu bezbednost kojem je predsedavao predsednik Srbije Tomislav Nikolić. Ako poslanici Narodne skupštine utorak usvoje vladin predlog novog zakona o komunalnim delatnostima, građani Srbije će i sa privatnicima ugovarati isporuku vode, grejanja, odnošenja smeća, održavanje groblja, puteva, javne rasvete, ulica i parkova. U organizaciji turističke organizacije opštine Negotin, Doma kulture Stevan Mokranjac i preduzetnika iz stare negotinske čaršije, a pod pokroviteljstvom opštine Negotin, u Negotinu će i ove godine biti organizovana šesta vesela čaršija. U ponedeljak u istočnoj Srbiji oblačno i hladno sa snegom, maksimalna temperatura oko nule. U Generalštabu Vojske Srbije održana je sednica Saveta za nacionalnu bezbednost kojom je predsedavao predsednik Srbije Tomislav Nikolić. Sednici su prisustvovali premijer Srbije Aleksandar Vučić, ministar policije Nebojša Stefanović, ministar odbrane Zoran Đorđević, ministarka pravde Nela Kuburović, direktor policije Vladimir Rebić i načelnik Generalštaba Vojske Srbije general Ljubiša Diković. Posle sednice predsednik Tomislav Nikolić rekao je da je Priština pogazila nekoliko sporazuma iz Brisela, kao i da će se svaki sledeći pokušaj privremenih institucija da izazovu sukob poput događaja vezanih za voz završiti loše. Ustav Srbije je jasan, mi ćemo postupati po Ustavu Srbije. Po tom Ustavu dužni smo da obezbedimo svaki pedalj teritorije i svakog građanina. I mi ćemo to i učiniti. Neka nas ne izazivaju, u tome smo složni, jedinstveni, niko ne istupa iz tog korpusa, policija, vojska, vlada, predsednik, bezbednosne strukture, svi smo jedinstveni u tome da smo juče postupili dobro, ali da nema osnova za likovanje Albanaca, svaki sledeći pokušaj završće se jako loše, o tome neka razmišljaju i oni i njihovi sponzori. Aleksandar Vučić je u subotu uveče održao sednicu Biroa za koordinaciju službi bezbednosti. Na konferenciji za novinare u pauzi sednice Vučić je upozorio da je Priština potezima koje je preduzela povodom ponovnog otvaranja železničke linije Beograd-Kosovska Mitrovica pokazala da želi da izazove šire sukobe na Zapadnom Balkanu. Vučić je upozorio i zamolio Albance na Kosovu i Metohiji da ni ne pomišljaju da oružjem napadaju Srbe, jer kako je istakao, Srbija to neće dozvoliti. Registracija firme ili radnje u Srbiji traje u proseku 7 dana i zahteva 5 koraka, dok je u 46 zemalja taj proces jednostavniji i brži. Do kraja sledeće godine, međutim, trebalo bi da zaživi elektronska registracija preduzeća, čime bismo po jednostavnosti od počinjanja posla mogli da preteknemo 5 ekonomija na listi Svetske banke. Ministarstvo privrede i United Nations Development Program nedavno su potpisali sporazum koji predviđa da elektronska prijava zaživi do novembra 2018. godine. Pokretanje posla već je od marta prošle godine nešto jednostavnije. Tada je uvedena jedinstvena aplikacija za registrovanje pred Agencijom za privredne registre i jedinstvene poreske registracije. Zahvaljujući elektronskom povezivanju, Agencija za privredne registre i poreske uprave ukinuta je obaveza da se ide u lokalne filijale poreske uprave kako bi se otvorio poreski dosije i podnela prijava za paušalno oporezivanje ili oporezivanje na osnovu PDV-a. Vreme koje je neophodno za otvaranje preduzeća je skraćeno sa 12 na 7 dana, dok je svetski prosek 21 dan, objašnjavaju u Ministarstvu privrede. Generalno, procedura za pokretanje biznisa je efikasna, s tim što postoje neki drugi neophodni koraci koji prethodno treba da se preduzmu, što sam proces otpočinjanja biznisa otežava. Budući preduzetnici i osnivači privrednih subjekata moraju da popune prilično opširne papirne obrasce,
Vranjsce izrade nacrt statuta da osiguraju da su njihovi potpisi verifikovani pred relevantnim institucijama. Ideja je da osnivači preduzeća mogu da se prijave za registraciju, dostave svu neophodnu dokumentaciju i elektronskim putem plate takse, koristeći samo digitalni sertifikat, dok će se korak sertifikovanja statuta koji je trenutno neophodan ukinuti, dodaju u Ministarstvu privrede. Prema sadašnjim procedurama osnivači subjekata moraju da idu kod javnog beležnika kako bi verifikovali sopstveni identitet i potpise. To je rutinska procedura koja bi jednostavno mogla da se zanemari korišćenjem digitalnog sertifikata ili kroz proveru identiteta na licu mesta pri dostavljanju prijave u Agenciji za privredne registre. Novi model će se dodati na postojeći portal APR-a kako bi se omogućila elektronska registracija novih poslovnika. Da bi elektronska registracija zaživela, treba izmeniti zakone o privrednim društvima, o postupku registracije u Agenciji za privredne registre, o Agenciji za privredne registre, ali i pravilnik o sadržini registra privrednih subjekata i dokumentaciji potrebnoj za registraciju, pa i odluku o naknadama za poslove registracije. Ako poslanici Narodne skupštine u utorak usvoje vladin predlog novog zakona o komunalnim delatnostima, građani Srbije će i sa privatnicima ugovarati isporuku vode, grejanja, odnošenja smeća, održavanje grobalja, puteva, javne rasvete, ulica i parkova. Od 15 komunalnih usluga privatnici bi 9 isporučivali kao koncesionari prirodnog bogatstva u javnoj svojini, a 6 kao ortaci sa državom na osnovu uloženog kapitala u zajedničkom preduzeću po modelu javno-privatnog partnerstva. Vlada tvrdi da će privatne firme i konkurenciji obezbediti kvalitetnije komunalne usluge i da predlog zakona ne unosi nove elemente na osnovu kojih bi troškovi korisnika bili veći od dosadašnjih. Ekonomista Mladen Kovačević upozorava da ako je na to već primorana, Srbija treba oprezno da liberalizuje komunalnu delatnost. Na takozvanu deregulaciju nikako ne treba pristati, kaže Kovačević. Privatnike treba obavezati da kao koncesionari redovno održavaju izgrađena postrojenja i poštuju obavezu ulaganja. Protivnik sam prodaje izvorišta vode i banja. Građani su obavezni da plaćaju komunalne usluge, ali država obećava zaštitu prava na komunalnu uslugu i subvencije onima koji ne mogu da plaćaju njihovu punu tržišnu cenu. Potrošačke cene u Srbiji su u decembru za 0,1% bile niže nego u novembru, a u odnosu na decembar 2015. povećane su za 1,6%, saopštio je Republički zavod za statistiku. U prošloj godini su potrošačke cene kojima se meri inflacija u proseku povećane 1,2% u odnosu na isti period 2015. godine. U decembru su pojeftinili hrana i piće, usluge restorana i hotela, rekreacija i kultura za po 0,2% i zdravstvo i obrazovanje za po 0,1%. Poskupeli su transport 1%, komunikacije 0,4%, odeća i obuća 0,3%, stanarine, voda, električna energija, gas i druga goriva za 0,2%. Nameštaj, pokućstvo i tekuće održavanje stana za 0,1%. Pomoćnik ministra za inspekcijski nadzor u Ministarstvu građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Leposava Sojić istakla je da vlasnici splavova i marina mogu očekivati veliki broj prijava zbog neodgovornog ponašanja kao i kazne. Vlasnici plovnih objekata moraju da počnu da vode računa o svojoj imovini i poštuju upozorenja, upozorio je i pomoćnik ministra za vodni saobraćaj u istom ministarstvu Veljko Kovačević. Koristim ovu priliku da apelujem na vlasnike splavova. Imamo tamo u Grodskoj 4 splava, imamo 2 marine, imamo brod restoran Srbiju, imamo još jedan brod restoran, znači na vlasnike tih objekata da hitno preduzmu mere predostrožnosti. Mi smo u komunikaciji sa preduzećem Hidrobaza da njihovi brodovi počiste taj trenutno tanji led u tom sektoru kako bi svi ti objekti mogli da se evakuišu u Dunavac koji se nalazi u tom sektoru. Dakle, mi sa naše strane preduzimamo mere, ali opet pozivamo vlasnike tih objekata da preduzmu sve moguće preventivne mere i da se pripreme za tu evakuaciju u Dunavac.
Pomoćnik ministra Veljko Kovačević podsjetio je da je Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture još u novembru preko Lučke kapetanije u Beogradu dalo obaveštenje svim vlasnicima čamaca i splavova plutajućih objekata da preduzmu sve potrebne mere da se pripreme za zimu. Prava mera je bila da se svi čamci izvuku iz vode, druga da se ojačaju vezovi na splavovima, da se pristaništa grupišu i privežu za obalu, naglasio je on. Sva četiri izvorišta u Borskoj opštini su spremna za sezonu. Uprkos snežnim padavinama i niskoj temperaturi, nije bilo nikakvih problema i snabdevanje vodom je stabilno. Trenutno rade Zlot, Surdup i Krivelj, dok je Bogovina u pripravnosti. Prema podacima nadležnih službi, problema nema ni sa količinom, ni sa kvalitetom vode. Projektom decenije preduzetništva privrednicima je na raspolaganju ukupno 12,5 milijardi dinara kroz programe Ministarstva privrede, Razvojne agencije Srbije, Fonda za razvoj i Agencije za osiguranje i finansiranje izvoza. Vlada Srbije namerava da pruža kontinuiranu podršku u narednih 10 godina malim i srednjim preduzećima i preduzetništvu kako bi se iskoristio njihov pun potencijal za privredni razvoj. Ključne programe realizuje 9 ministarstava, državnih institucija i fondova. Ova podrška će i dalje biti i finansijska i nefinansijska, rekli su u Ministarstvu privrede. Ministar trgovine, turizma i telekomunikacije Srbije Rasim Ljajić izjavio je da očekuje da u 2017. godini turističke centre u Srbiji poseti 3 miliona ljudi. On je rekao da u ovoj godini očekuje 1,6 miliona domaćih i 1,4 miliona stranih turista. Ljajić je rekao i da je trenutno 22% više skijaša na planinama i da je popunjenost kapaciteta u zimskim centrima 58%, od toga broj 67% su domaći gosti. Strani gosti su uglavnom iz regiona Bugarske, Makedonije, Mađarske, kao i Ruske federacije, rekao je Ljajić. U organizaciji turističke organizacije opštine Negotin, Doma kulture Stevan Mokranjac i preduzetnika iz stare Negotinske čaršije, a pod pokroviteljstvom opštine Negotin, u Negotinu će i ove godine biti organizovana 6. Vesela čaršija. Kao i proteklih godina i ove 2017. na bogojavljenje u srcu Negotinske varoši, okupit će se građani i brojni gosti da nakratko vrate duh vremena kada su u najlepšoj i najstarijoj ulici u Negotinu, Knez Mihajlovoj, otvorene prve zanatske i trgovinske radnje, a Negotinci se družili, pevali i besedili o svom gradu i krajinskim velikanima. Vesela čaršija je jedan od programa kojim se promoviše grad i gostoprimstvo Negotinaca, po kojoj su oduvek bili poznati. Bez obzira na niske temperature koje se najavljuju narednih dana oko bogojavljanja, i ovoga puta organizatori očekuju veliki broj posetilaca koji će uživati u veseloj čaršijskoj atmosferi, koja će biti upotpunjena čuvenim krajinskim vinom, raznim specijalitetima i liciderskim srcima koja slove za zaštitni znak manifestacije. Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro. Najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao i jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Automatsko loženje i kontrola sagorevanja je sa ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili osom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja namenjena je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro kotlovi su opremljeni kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla iz druge prostorije putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 4244. U istočnoj Srbiji u ponedeljak oblačno i hladno sa snegom, maksimalna temperatura oko nule. Vremenska prognoza.
U ponedeljak će iznad većeg dela Evrope biti uglavnom suvo, tek ponegde sa slabim snegom, dok se kiša očekuje na Mediteranu. Najhladniji glavni evropski grad biće Oslo sa -7, a najtopliji Lisabon sa 15 stepeni. Na Balkanu ponedeljak pretežno oblačno sa snegom u oblasti Jadrana i na jugu Balkana sa kišom, maksimalna temperatura od -4 do 4 u oblasti Jadrana i u Grčkoj i do 12 stepeni. Na oblačenje sa snegom koje će u ponedeljak tokom jutra zahvatiti jugozapadne predele Srbije tokom dana širit će se i preko ostalih predela, a najkasnije će stići do severa Srbije i to tokom večeri. Minimalna temperatura od -9 do -3, maksimalna dnevna od -3 do 1 stepena. U istočnoj Srbiji u ponedeljak oblačno i hladno sa snegom. Duvaće umeren do jak istočni vetar, pa se očekuju snežni nanosi i smetovi. Jedino će u Negotinskoj krajini vetar biti slab. Minimalna temperatura od -9 do -5, maksimalna dnevna od -3 do 0. Narednih dana biće oblačno sa snegom, duvaće jak istočni vetar, pa se očekuju snežne bejavice, ali i nanosi i smetovi. Jedino se u Timočkoj i Negotinskoj krajini očekuje slab vetar. U četvrtak i petak biće suvo i hladno, maksimalna temperatura narednih dana od -5 do 0. Videli ste kako je vikend izgledao u istočnoj Srbiji, a i u našoj zemlji. Pratili ste Infoblok. Budite i dalje uz kanal naše medijske kuće.